U Kotoru je trenutno oko 9.000 gostiju koji borave u različitim vidovima smještaja, kaže direktor turističke organizacije tog grada Jovan Ristić. I možemo reći da trenutno, dakle, prijavljenih gostiju sa boravkom u Kotoru imamo za 7% više nego 2019. godine i za 23% više nego prethodne godine. Dakle, taj trend koji imamo od početka godine na ovamo, na gotovo svim presjecima se nastavlja, što nam zaista pričinjava zadovoljstvo i čini nas ponosnima i daje nam nadu da smo na pragu, eto, rekordne sezone u istoriji kotorskog turizma. Najveći broj gostiju je iz zemalja regiona, prvenstveno Srbije, navodi Ristić. Tu su još uvijek u velikom procentu prisutni gosti iz Rusije i zbog opće poznate situacije gosti iz Ukrajine, ali ono što je interesantno, dakle, ona emitivna tržišta na koja smo usmjerili marketing u prethodnom periodu, u prethodnim godinama, to je zaista urodilo plodom i kada su hoteli u pitanju, na prvom mjestu su nam gosti iz Velike Britanije, tu su visoko pozicionirani i vraćaju nam se, dakle, nekad tradicionalni gosti, tradicionalna emitivna tržišta, dakle, gosti iz Njemačke, tu su gosti iz Francuske, visoko kotirani gosti iz Poljske, Turske, Izrael, dakle, zaista ono čemu smo stremili, a to je da se ne baziramo i ne okrećemo samo na jedno ili dva tržišta, smo uspjeli. Brojne manifestacije obilježile su špic sezone, a veliki broj njih očekuje nas i u narednom periodu. 2. septembra na glavnom gradskom trgu sa početkom od 21 sat očekuje nas koncert Doris Dragović, kazao je Ristić. 9. septembra za početak simbolično školske godine organizujemo koncert Crnogorskog simfonijskog orkestra sa Disneyovom muzikom, dakle, i za naše najmlađe će biti vrlo interesantan program, a tokom cijelog septembra ćemo imati ono na što su navikli naši gosti i lokalno stanovništvo, to je Kotorski abrum za ljetnji abrum za dušu i tijelo, dakle, sportske aktivnosti, muzika na trgovima, škola veslanja, škola striličarstva, dakle, mnogo zanimljivih dešavanja i naravno izleti u prirodu. Naš sagovornik kaže da imaju dobre najave i za naredni period. Kotor ima veoma dugu sezonu, dakle, nama sezona izletnika i sezona gostiju sa putničkih brodova počinje već u martu, završava se aktivnije, ali i ranije i prije toga, a završava se negdje krajem novembra. Dakle, kada su ti gosti u pitanju, mi ćemo imati određeni broj posjeta i izletnika iz okolnih zemalja i do kraja novembra. Međutim, kada su gosti koji borave u Kotoru u pitanju, one informacije koje imamo su da je i septembar i oktobar, da su veoma dobro popunjeni smještajni kapaciteti. Ristić očekuje da će lijepo vrijeme dozvoliti da se rezervacije ne otkažu, što bi doprinijelo uspješnoj sezoni, ako ne i rekordnoj.